Ovih dana niškoj hitnoj pomoći najčešće se javljaju kardiovaskularni i pacijenti sa visokim krvnim pritiskom. Kod dece aktuelne su virusne infekcije gornjih respiratornih puteva koje se manifestuju i povišenom telesnom temperaturom koja traje i po nekoliko dana. Na vlažno vreme i niske spoljne temperature najčešće i to bolom u grudima reaguju kardiovaskularni pacijenti. Ovaj simptom posljedica je stezanja koronarnih krvnih sudova zbog niskih jutarnjih i večernjih spoljnih temperatura. Preporuka pre svega jeste redovna terapija. Da uzimaju redovno lekove, da se javljaju redovno na kontrolu kod lekara, da nas zovu samo kad nastupi teže pogoršanje, onda mi da izađemo da intervenišemo. U poslednje vreme roditelji dovoze decu u hitnu pomoć tokom noći zbog visoke telesne temperature. Nekada u trećoj smeni ima i po 50-ak takvih pregleda. To je u zadnjih mjesec dana. To je ono prisustvo tih virusa koji dovode do zapalenja gornjih i donjih disajnih puteva sa nekom temperaturom koja traje duže vremena, pa roditelji su uvijek zabrinuti i žele da ta temperatura padne, ali takva je vrsta boljke da ta temperatura određeno vreme se drži. I to je odbrambeni mehanizam, samo je treba snižavati kad bude više od 38. Zbog niskih spoljnih temperatura tokom jutra i večeri, koje utiču na kardiovaskularni sistem, lekari hroničnim pacijentima savjetuju da u to vreme ne izlaze. Preporučuju im da svoje obaveze, ukoliko mogu, obave u terminu do 16 sati